Fali da se izađe nešto, fali nešto. Fali malo mesa narodu. I da ti kažem, hajde sad ovako. Pazi, evo svaki dan ćeš čut, evo kanton, federacija, evo gdje god su ovo ufatili, to smo mi odradili. Ja meni je u interesu. Ali hoću da kažem, evo... Visoka se ne može raditi. Posljednju rečenicu izgovorila je aktuelna zamjenica glavne tužiteljice Tužilaštva Bosne i Hercegovine Ozrenka Nešković na famoznom snimku koji je nedavno objavljen u medijima. Riječ je o razgovoru kojim su još učestvovali glavna tužiteljica Tužilaštva Bosne i Hercegovine Gordana Tadić i direktor obavještajno-sigurnosne službe Bosne i Hercegovine Osman Mehmedagić. Snimak je izazvao zgražanje javnosti, ne samo zbog činjenice kako u stvari najviši dužnosnici pravosuđa i obavještajnog sektora tretiraju procesuiranje visoke korupcije, nego i što je de facto iz prve ruke dobila uvid kako se rješavaju stvari iza kulisa. Kada bismo pokušali doći do odgovora na pitanje zašto Bosna i Hercegovina konstantno nazaduje u borbi protiv korupcije, ova izjava sama po sebi vjerovatno bi mnogo toga otkrila. Bosna i Hercegovina, kada je riječ o borbi protiv korupcije, u proteklih 8 godina nije imala nikada lošiju ocjenu, po čemu postoje konkretni pokazatelji, ali i objašnjenja zašto se naša država praktično guši u korupciji. Naime, prema indeksu percepcije korupcije Transparency Internationala za 2020. godinu, Bosna i Hercegovina svrstana je među zemlje svijeta u kojima se stanje korupcije najviše pogoršava. Bosna i Hercegovina prema ovom indeksu ima najlošiju ocjenu od 2012. godine kada je bila rangirana na 72. mjestu s ocjenom 42. Prema CPI BiH se danas nalazi na čak 111. mjestu s ocjenom 35. Najlošije je pozicionirana država u regionu Zapadnog Balkana i dijeli mjesto sa Sjevernom Makedonijom. Ključni problem možemo naći upravo u pravosuđu. Transparency International BiH nedavno je objavio istraživanje o poraznoj statistici procesuiranja koruptivnih slučajeva. Tokom 2020. godine u Bosni i Hercegovini gotovo je prepolovljen broj podignutih optužnica za krivična djela korupcije, a broj presuda smanjen je za 30%. I onako porazna statistika borbe protiv korupcije dodatno je pogoršana u godini pandemije, dakle u 2020. a procesuirali su se uglavnom sitni slučajevi korupcije. To pokazuje podatak da je čak 62% presuda za korupciju završilo uslovnom kaznom, sudilo se niže rangiranim službenicima u javnom i privatnom sektoru, a najveće korupcijske afere ponovo su ostale neprocesuirane. Od slučajeva koji bi se mogli smatrati visokom korupcijom u cijeloj Bosni i Hercegovini, prošle godine podignuta je optužnica u predmetu respiratori. Bosna i Hercegovina ima najkompleksniji problem kada je u pitanju korupcija koji se upravo manifestuje kroz činjenicu da je država, odnosno ključne institucije, zarobljena interesima političkih partija, odnosno uske grupe političkih lidera koji se nalaze na čelu političkih partija. I stoga je vrlo jasno da borba protiv korupcije, stvarna, istinska borba protiv korupcije bi ugrozila njihove pozicije. Ugrozila bi, dakle, neograničenu kontrolu i neograničenu moć koju imaju nad institucijama, odnosno izložila bi ih čak i riziku da budu procesuirani. Da se pravosudni sistem u Bosni i Hercegovini nije mogao izboriti protiv ozbiljnog kriminala i korupcije, te da nijedan od 4 postojeća pravosudna stuba ne funkcioniše adekvatno, ustanovljeno je i u izvještaju o stanju vladavine prava u Bosni i Hercegovini vodećeg stručnjaka Evropske komisije Reinharda Pribea, predstavljenog na sastanku pododbora za pravdu, slobodu i sigurnost Sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju održanog 5. decembra 2019. godine u Briselu. U ovom izvještaju on navodi da postoji široko rasprostranjena percepcija u državi da su proteklih godina pravosudne odluke bile ispolitizovane, da su političke stranke zaposjele državu, da su nosioci javnih funkcija u sukobu interesa i da su njihovi mandati u vlasti pomiješani sa stranačkim i privatnim planovima. Krivično pravosuđe u Bosni i Hercegovini se ne bori protiv teških oblika kriminala i korupcije. Nijedan od 4 postojeća krivično-pravna sistema ne funkcioniše na adekvatan način. Kvalitet mnogih krivičnih istraga je na vrlo niskom nivou. U nekim slučajevima tužioci ne pokreću gonjenje, čak i kada postoje dokazi za to. Uočeno je da se bez odgovarajućeg obrazloženja propuštaju poduzeti očigledni koraci u istrazi, posebno u predmetima teških oblika krivičnih dijela na visokom nivou ili koji se odnose na visoko rangirane osobe, kaže se u izvještaju Reinharda Pribea.
Misija OSCE u Bosni i Hercegovini predstavila je krajem prošle godine svoj treći izvještaj o praćenju procesuiranja predmeta korupcije pred sudovima u Bosni i Hercegovini pod nazivom Sindrom nekažnjivosti. Nalazi ovog izvještaja ukazuju na neuspjeh sistema kaznenog pravosuđa, što je de facto rezultiralo nekažnjavanjem počinilaca mnogih ozbiljnih kaznenih dijela, odnosno neuspjeh da se osigura odgovornost za korupciju. Well, as you know, in November of 2020, we released a report on the response to corruption. We talked about the impunity syndrome, and almost a year later, there has been no major change in the problems that we addressed in that report. The reduction in a number of indictments, the slow processing of the cases. So we're concerned that there is a clear lack of political will to address these issues and take on the problems. We see lack of integrity among the office holders and an unwillingness to address the problems. I think this starts at the top with political leaders who are responsible for setting a positive example, for modeling good behavior, for refraining from interfering in the work of the judiciary. So it's a lack of political will overall and unwillingness to address the problems that have been clearly identified not only by the OSCE but by the EU in their report, as well as Greco have identified as issues. Na sjednici održanoj 11. juna Vijeće ministara Bosne i Hercegovine uz 5 glasova za i isto toliko protiv u drugom krugu glasanja nije usvojilo strategiju za borbu protiv korupcije 2020-2024 i akcioni plan za njeno provođenje, čime je i na ovaj način vlast demonstrirala protivljenje strateškom pristupu borbe protiv korupcije. Jedino sredstvo koje bi postojalo, koje može biti određeni korektiv, što je pravosudni sistem, apsolutno je pod političkom kontrolom u Bosni i Hercegovini. To je evidentno samo ukoliko pogledate statističke pokazatelje, gdje skoro pa i nema predmeta visoke korupcije. Na državnom nivou, na nižim nivoima vidimo jako često da se tu radi o politizaciji, pa se tako određeni predmeti uzimaju ili ne uzimaju i jako često imamo ogromne razlike između toga kakve su prvostepene presude i drugostepene presude kada dođe do žalbi pred vrhovnim sudovima. Tako da to sve ukazuje na ogromne probleme, to ukazuje da ne postoji bilo kakva institucionalni odgovor na sistemsku korupciju i ukazuje na to da jednostavno Bosna i Hercegovina apsolutno nema mehanizme da implementira zakone koje ima. A šta o svemu ovome kažu BiH političari? Razgovarali smo s nekoliko državnih zastupnika iz oba entiteta. Neki, poput onih iz SNSD-a, u posljednje vrijeme iz poznatih razloga bojkotuju sjednice državnih institucija, dok drugi, poput onih iz HDZ-a, nisu bili voljni da govore za fokus o ovoj temi. Vezam za temu korupcije samo. Nemam sada, stvarno. Oni su uveli korupciju kao sistem vrijednosti, što je nevjerovatno, apsurdno, šizofreno, katastrofalno. Ja nemam riječ kako da kaže skandalozno, bezobrazno. Znači, to neko prokletstvo koju su oni uveli u sistem ove zemlje kroz svoju moć, da mogu da rade šta hoće, da nabavljaju maske po 10 puta većim cijenama, da nabavljaju respiratore po 10 puta većim nego što su tržišne cijene, da uvaljuju zgradu upravo iz izvršnog oporezivanja po cijenu 100 miliona konvertibilnih maraka. Pa šta ima očiglednije od toga što radi vladajuća koalicija jednako odgovorna? I SNSD, i SDA, i HDZ. I oni su vlast u ovoj zemlji. I ne treba da čudi pokazatelj koji govori sve. Visok stepen korupcije je najbolji pokazatelj da istražne pravosudne institucije ne rade svoj dio posla. Na njima je da otkrivaju, sprečavaju i procesuiraju one koji su počinili korupciju. Prema tome, glavni odgovor ovdje ponovo u istražnim organima i pravosuđu Bosne i Hercegovine, a da je korupcija prisutna u Bosni i Hercegovini, nažalost, u vrlo visokom
stepenu, to jeste. No, mene jako brine, pogotovo kao predsjedavajuće komisije, znači brine me utjecaj politike na pravosuđe. Mi smo od 32 sjednice koje smo održali kao komisija na bar 20 čuli od ljudi koji rade u pravosuđu, da ne govorim od medija, nezavisnih eksperata, da je sprega politike i pravosuđa u stvari najveći problem u našem pravosuđu. To nije ono plave koverte, novac da mijenja ruke i to, već upravo sprega politike i pravosuđa da se tu ogleda ta korupcija. I mene zaista kao predsjedavajuće komisije zabrinjavaju sve češće izjave političkih aktera da oni imaju nešto sa kadrovskim rješenjima u pravosuđu. Evo, konkretno gospodin Izetbegović je na nekoliko skupova prošle sedmice se hvalio da je jedna od zasluga SDA utjecaj na određena kadrovska rješenja u pravosuđu. To je katastrofalno i samo to nam ne može omogućiti da budemo članica Evropske unije. Promjena nema. Prema trenutnoj političkoj situaciji, teško da će do njih i doći u bližoj budućnosti. Međutim, da u Bosni i Hercegovini ipak ima malih pozitivnih pomaka, pokazuje primjer iz Brčkog distrikta. We have not seen change in this year, unfortunately. Another area where we haven't seen change is the legislative framework, which is also vitally important. We need a long conflict of interest, and that has not moved forward despite our advocacy and the advocacy of others. I want to highlight that Brčko district has taken the lead and adopted a law on conflict of interest there, which we are now helping them to implement. So it can be done. There are good examples that can be followed, but that has not happened. There also needs to be reform of the law on the High Judicial and Prosecutorial Council, and we haven't seen that move forward either.